Jeste to sve gradove, sve opštine u Republici Srpskoj, kakva je atmosfera? Odlična atmosfera, pobjednička. Mi ćemo pobijediti u svim gradovima, i Banja Luci, i u Bijeljini, i svim gradovima u Republici Srpskoj, kojih još ima 8. A ukupno sa tih 10 gradova računamo na pobjedu 54 opštine od 64 koliko ima. S tim što ćemo vjerovatno kao partija dobiti još više. Evo, možete zapisati slobodno.